Ljepše vjere od hrišćanske. Dragi slušaoci, pomaže Bog. U emisiji Nema ljepše vjere od hrišćanske, u tematskom bloku Pravoslavna crkvena godina. Kao i običajeno, govorimo o crkvenim praznicima, odnosno o gospodnjim, bogorodičnim i svetiteljskim žitijama i događajima, čim proslavljanjem se u potpunosti ispunjava cjelokupan jednogodišnji bogoslužbeni ciklus Pravoslavne crkve. Imajući u vidu da naša sveta crkva danas u ovoj 23. duhovskoj nedelji gospodnjoj proslavlja sabor svetog arhanđela Mihaila, narodu poznatiji kao Aranđelov dan, te će stoga ovaj ujedno i veliki crkveni praznik svih anđela Božih i biti naša današnja tema. Pravoslavna crkva 8. novembra po starom, odnosno 21. po novom kalendaru, slavi sabor svetog arhanđela Mihaila, poznato kao činonačelnika i vođu zbora anđela, koji diže borbu protiv neprijatelja Božih. Zato se ovaj dan u crkvenim knjigama i zove zbor arhistratiga Mihaila i ostalih bestelesnih sila. Naime, pored vidljivog materijalnog svijeta po predanju i učenju crkve, postoji i nevidljivi duhovni svijet ili svijet anđela. Anđeli su, dakle, bestelesna nebeska Božja stvorenja koja neprekidno služe, slave i objavljuju Boga kao oruđa promisla njegovog. Anđeli su, dakle, sluge Božije koje vrše volju i zapovijesti Božije. Oni služe i ljudima, vodeći ih spasenju, čuvaju naše crkve, carstva, gradove i narode, tako što se mole za nas pred prestolom Božijim. Prema Svetom pismu, zbor anđela je mnogobrojan i oni se dijele u 9 anđelskih činova, zvanih serafimi, heruvimi, prestoli, gospodstva, sile vlasti, načala, arhanđeli i anđeli, a čiji je načelnik i vođa sveti arhistratig Mihajlo. Od cijeloga zbora anđela samo su neki poznati po imenu. U Novom Zavjetu sveti arhanđel Mihajlo i Gavrilo, a u Starom Zavjetu Rafailo, Uril, Salatil, Jegudil, Barahil i Jeremil. Zbog ovoga se upravo i proslavljenjem današnjeg praznika sabora svetog arhanđela Mihaila proslavljaju sve nebeske bestelesne sile anđela Božih. Sva borba arhanđela Mihaila zasnovana je na odbrani crkve i njezinih članova od satane, demona i svih neprijatelja Božih koji žele da vladaju svijetom.
U našoj svetoj crkvi arhanđel Mihajlo poznat je i poštovan kao ratnički junak i borac pod čiju se zaštitu stavljale zemlje i gradovi, a čija se pomoć tražila i dozivala. Pored mučenika koji su imali moć isceljenja i kod čiji su se crkava sakupljali i isceljivali mnogobrojni bolesnici, u pravoslavnoj crkvi između mnogih poznati su sveti mučenici Kozma i Damjan, Kir i Jovan, kao i sam sveti arhanđel Mihajlo, koji se u našoj svetoj crkvi slavi i poštuje i kao moćni iscelitelj bolesnih. Kult arhanđela Mihajla i anđela uopšte doseže još iz trećeg vijeka. Naime, u vrijeme Silvestra pape Rimskog i Aleksandra, patrijarha Aleksandrijskog iz četvrtog vijeka, bio ustanovljen ovaj praznik arhistratiga Mihajla i svih sila nebesnih u mjesecu novembru. Zato što je novembar predstavljao deveti mjesec posle mjeseca marta, sa kojim je nastajala nova godina, i jer se u mjesecu martu smatra da je bilo stvorenje svijeta, a deveti mjesec posle marta uzet je zbog devet činova anđelskih koji su najprije stvoreni. Ovaj kult naročito je bio živ u Frigiji. Već od četvrtog vijeka taj kult se sve više i više širio. U nekim krajevima bilo je potrebno čak i suzbijanje krajnosti u poštovanju anđela i arhanđela Mihajla na pravu mjeru. Potpuno i pravilno poštovanje anđela i arhanđela Mihajla na pravom. Na prvom mjestu bilo je u Frigiji. Kod njegovih tamošnjih hramova podignutih kod izvora događala su se mnoga isceljenja. Centralno mjesto kulta arhanđela Mihajla i anđelskog kulta uopšte bilo je frigijsko mjesto Hone, ranije zvano Kolose, gdje su se iz svih krajeva svijeta u njegovoj crkvi skupljale rijeke bolesnika i gdje su se prizivanjem Svete Trojice i arhanđela Mihajla potpuno iscjeljivali. Naročito poštovanje arhanđela Mihajla, njegovo čudesni hram i njegova isceljenja, neznabošci su nerado gledali, odlučivši da hram unište pomoću navođenja dvije rijeke na ovu crkvu. Uz pomoć molitve pobožnog arhipa, koji je 60 godina živio i molio se u ovoj crkvi, udarom svoga žezla u zemlju otvorio je pećinu koja je progutala obje rijeke, koje su se opet pojavile dalje od crkve. Ovim je sveti arhanđel Mihajlo spriječio ovu zlu namjeru. Tako je ova velelepna crkva u mjestu zvanom Hone, koja je bila mjesto mnogih isceljenja, i sačuvana. A i samo ime Hone znači ponirati i vječno podsjeća na ovaj čudesni događaj. U spomen na dan spasenja ove crkve, silom arhanđela Mihajla posvećen je 6. septembar, koji je propisao Manojlo Komnen. A ovom čudesnom događaju posvećena je i jedna pravoslavna srpska crkva u Sremu, u selu Viziću kod Iloka. Thank you.
svetog arhanđela Mihajla proširio se iz Frigije u okolne krajeve. U Piti i u Vitini nalazili su se ljekoviti izvori kod kojih su podignute crkva i bolnica od strane vizantijskog cara Justinijana, a kod kojih su se pomoću arhanđela Mihajla mnogi bolesnici, naročito oni iz Carigrada, iscijelili. Veliko poštovanje, kao i celitelj arhanđel Mihajlo, imao je i u samom Carigradu. Prema sozomenu, car Konstantin je na evropskoj morskoj obali kod Carigrada podigao crkvu posvećenu arhanđelu Mihajlu, u kojoj su bolesnici provodili noć da bi uz njegovu pomoć dobili isceljenje. Na suprotnoj azijskoj obali, car Justinijan podigao je također još jednu crkvu posvećenu svetom arhanđelu Mihajlu. Pored ovoga, ostalo nam je još zabilježeno da je u Carigradu i njegovoj okolini ukupno podignuto oko 15 crkava posvećenih svetom arhanđelu Mihajlu. U crkvenoj službi koja se vrši na dan ovoga praznika ima više mjesta u kojima se govori o mnogobrojnim isceljenjima kod hrama svetog arhanđela Mihajla. Na kraju koristim priliku da povodom ovog velikog crkvenog praznika svim sečarima poželim srećnu i blagoslovenu krsnu slavu. S Bogom i do slušanja. Yeah.